Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile Stil i Husvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj, u posljednje 24 časa izvršeno je testiranje 698 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 105 osoba. Radi se o 52 muške i 53 ženske osobe, od kojih je 12 mlađe, 65 srednje i 28 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta najviše osoba 35 je iz Banja Luke, a manji broj iz drugih lokalnih zajednica. U posljednje 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 7 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Vakcinacija protiv virusa korona u Republici Srpskoj počeće u petak. Potvrdio je za nezavisne Nenad Stevandić, zamjenik generalnog direktora UKC-a Republike Srpske. Rusku vakcinu Sputnik 5 prvi će primiti radnici COVID odjela i načelnici odjeljenja, kazao je Stevandić za nezavisne. Zbog povećanog vodostaja na svim vodotokovima u Republici Srpskoj postoji mogućnost bujičnih poplava na području Hercegovine i na bujičnim vodotocima Bitrica, Janja i Pliva, a moguće je izlivanje rijeke Drine, saopštila je javna ustanova Vode Srpske. Vodostaj Save na većini mjernih stanica su u porastu, ali se prema trenutnim parametrima prognoznih modela ne očekuje da će vodostaj ove rijeke preći kotu redovne odbrane od poplava, izuzev na mjernoj stanici Jasenovac, navodi se u saopštenju. Vodostaj rijeke Une sa Sanom su u porastu, ali se ne očekuje da će na mjernim stanicama na području Republike Srpske u naredna 3 dana dostići kotu redovne odbrane od poplava. Ekspertski i pravni tim Bosne i Hercegovine pripremili su prvi presjek stanja i plan aktivnosti u cilju pobijanja opravdanosti ideje iz susjedne Hrvatske da Trgovska gora u skorije vrijeme postane mjesto za odlaganje opasnog otpada iz nuklearne elektrane Krško. Stav svih strana u Bosni i Hercegovini je da je ta lokacija nedopustiva jer se nalazi u samu granicu i u slivu rijeke Une, koja je zaštićeno područje, a poseban akcenat je na činjenici da bi odlaganjem tog radioaktivnog otpada i istrošenog nuklearnog goriva bilo ugroženo zdravlje oko 250.000 stanovnika. U Ministarstvu spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine potvrđeno je da je ministar Staša Košarac za danas sazvao sastanak na koji su pozvani čelnici timova koji su lani formirani da bi predočili šta je do sada urađeno i šta je u planu, imajući u vidu da posljednji potezi iz Hrvatske ukazuju da tamošnji nadležni nemaju namjeru da odustanu od te lokacije na prostoru bivše kasarne Čerkezovac na Trgovskoj gori. Ekspertski tim sa stručnog stanovišta treba da napravi sveobuhvatnu analizu stanja i predvidi sve moguće negativne utjecaje na okolinu koji bi se desili u okruženju vojnog skladišta Čerkezovac, a pomoć će mu biti i drugi dio stručnjaka angažovanih u pravnom timu. Iz Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske saopšteno je da je danas počela isplata penzija za januar,
koje se povećavaju u ukupnom iznosu od 3%. U saopštenju je navedeno da je to redovno godišnje usklađivanje za 2,16% i vanredno povećanje za 0,84%. Isplatom penzije za januar obuhvaćeno je ukupno 267.263 korisnika prava, od kojih je 218.740 u Republici Srpskoj, a van Republike 48.523. Za isplatu penzije za januar potrebno je 98,56 miliona maraka u neto iznosu, odnosno 99,79 miliona maraka u bruto iznosu. Prihod po osnovu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje u januaru 2021. godine iznosio je 69,38 miliona maraka. Fond solidarnosti Republike Srpske za dijagnostiku i liječenje oboljenja stanja i povreda djece od početka ove godine finansirao je za 16 mališana liječenje i dijagnostiku u inostranstvu. Naveli su da je od početka godine najveći iznos 291.500 evra izdvojen za kompletno šestomjesečno liječenje rijetke bolesti u Beogradu, a planirano je da se sprovodi kontinuirano. Trenutno stanje na računu je 11,6 miliona maraka, rekli su fondu, te napomenuli da se sredstva Fonda solidarnosti troše isključivo na liječenje djece u inostranstvu i ni na jednu drugu namjenu. Od početka rada Fond solidarnosti finansirao liječenje i dijagnostiku za 243 djece, a neka liječenja produžena su više puta, te je ukupno odobreno 351 rješenje. U osnovnoj školi Majka Knežupoljka ove godine ipak neće biti pripremne nastave za buduće prvačiće, saznajemo od direktora škole Božene Vukić. Ona je objasnila da su i ove godine konkurisali za projekat pripremne nastave za buduće prvačiće, koji u školama i vrtićima organizuje Ministarstvo prosvjeti i kulture Republike Srpske. Međutim, iz resornog ministarstva su ih danas obavijestili da se ove godine neće realizovati projekat iz epidemioloških razloga. Obrazložili su da, iako se ove godine za projekat prijavilo 69 osnovnih škola i 28 predškolskih ustanova, program se neće realizovati zbog epidemiološke situacije u Republici Srpskoj koja je i dalje pogoršana i zbog koje se i redovni nastavni proces u obrazovnim ustanovama još uvijek odvija u složenim uslovima. U školi u Knežici ovaj tromjesečni predškolski program za djecu u godini pred polazak u školu, koja nisu bila obuhvaćena nekim oblikom institucionalnog predškolskog vaspitanja i obrazovanja, odnosno nisu išla u vrtić, bio je dobro prihvaćen od strane roditelja i učenika. Poljoprivredni proizvođači u Republici Srpskoj našli su se još jednom u velikom problemu, jer su cijene vještačkog đubriva ove godine 20-30% više nego lani, te kako ističu, upitno je koliko će zasijati poljoprivrednih površina. Stojan Marinković, predsjednik Saveza poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske, potvrdio je da je cijena đubriva ove godine viša nego godinu dana ranije. Kako se to već godinama unazad dešava, kad god su ratarski usjevi na nekoj rentabilnoj cijeni, odmah se to iduće sezone poravna kroz hemiju đubriva, a ove godine i sjemena su poskupjela, prije svega kukuruza i soje, tako da na kraju, kad se sve sabere, seljaku ne ostane ništa. Samo prividno izgleda da je to bila dobra godina, iskazao je Marinković. Prema njegovim riječima, poljoprivrednika ove godine očekuje znatno skuplja prolećna sjetva nego ranijih godina. Američka akademija filmske umjetnosti i nauke nije uvrstila film reditelja Predraga Antonijevića Dara iz Jasenovca na užu listu od 15 filmova koji su u trci za 93. nagradu Oscar u kategoriji za najbolji međunarodni film. Među 15 kandidata je ostao film Quo Vadis Aida, Jasmilež Banić iz Bosne i Hercegovine, Dragi drugovi 2020, ruskog režisera Andreja Končalovskog, kao i ostvarenja iz Čilea, Danske, Češke, Francuske, Gvatemale, Hong Konga, Irana, Obale Slonovače, Meksika, Norveške, Rumunije, Tajvana i Tunisa. Nominacije za Oscara bit će saopštene 15. marta, a pobjednici će biti proglašeni 25. aprila na ceremoniji koja će se održati u Los Angelesu. I na kraju novosti slijede servisne informacije. U hitnoj službi Dubičkog doma zdravlja tokom protokola dežurstva obavljeno je 28 ljekarskih pregleda.
Temperatura vazduha u našem gradu danas iznosila 12 stepeni Celzijusa, a relativna oblačnost vazduha 76%. I bile su to novosti, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213.